Inteligentni suvozač, kako iz Volkswagena vole nazvati Travel Assist, sigurnosni sistem je nove generacije i ima zadatak uliti novu dozu komfora u vožnju. Radi na osnovu podataka koje softver automobila prikuplja konstantnim radom niza kamera i senzora. Prva mu je funkcija, kada je aktivan, da održava vozilo u saobraćajnoj traci, te održava distancu u odnosu na vozila koja se kreću ispred. Ovu posebnu ulogu igra u slučaju kretanja u gužvama ili u stani-kreni režimu saobraćaja. Sistem je toliko inteligentan da je u stanju ostati aktivan čak i u slučaju da je cesta označena samo jednom linijom na kolovozu ili se po strani kolovoza nalaze druge fizičke barijere kao graničnici saobraćajnice. Dva radara smještena na zadnji dio vozila nadgledaju dolazeći saobraćaj iza vozila i asistiraju vozaču pri promjeni saobraćajne trake, upozoravajući ga na vozila u mrtvom uglu. Rekli bi neki ništa novo, samo što u ovom slučaju detektovana vozila se prikazuju na ekranima u kabini. Dijelom sistema je i aktivni sistem promjene vozne trake na autoputu, koji vozaču daje potporu i na cestama sa više saobraćajnih traka od dvije. Sistem radi od 90 km na sat, na više. I kada senzori i radari prepoznaju da je prestrojavanje sigurno, sve što je potrebno je da vozač upali pokazivač smjera, a ostalo je na sistemu. Upravljanje sistemom se obavlja jednostavnim dodirom preko touch panela na kolu upravljača, a sistem je u stanju prepoznati naredbu i u slučaju klizanja prsta preko panela prema gore ili dolje, umjesto pritiska na plus i minus simbole. Kako propisi nalažu, Volkswagen je dobrim dijelom ograničio sistem kako vozila ne bi bila potpuno autonomna, bar ne još, pa je u kolo upravljača integrisao interaktivne senzore koji su u stanju pratiti da li su vozačeve ruke na njemu i da li vozač zaista ima saobraćajnu situaciju pod kontrolom, uprkos aktivnom, veoma preciznom sistemu. Ukoliko to nije slučaj, onda se vibracijama i zvučnim signalima vozač upozorava da vrati ruke na kolo upravljača. Na kraju ćemo još reći da ovaj sistem ima i mogućnost automatskog slanja podataka u centralnu cloud bazu, naročito na dionicama sa jednom linijom ili fizičkim graničnikom ceste. Što više vozila prolazi određenom dionicom, to je baza podataka bogatija, te svako naredno vozilo koje prolazi oslanja se na podatke prikupljene ranijim prolascima. Naravno, ukoliko je povezano na ovaj online sistem.